Na oko 15 km od grada Belogradčika nalazi se selo Borovica, koje je dobilo ime po steni Borov kamak. Staro naselje se nalazilo pored kamena, kako bi se stanovništvo moglo sakriti u šumi u slučaju napada turskih porobljivača. Posle oslobođenja postepeno prelazi na reku Lom i putem za grad Belogradčik. Jedini ostatak starog sela je crkva podignuta 1866. godine, koja se nalazi na 2,5 km zapadno od sela. Sačuvane su freske, ikone i drveni oltar. Visoki zvonik uzdiže se iznad živopisne doline među stenama i šumama. U krugu crkve nalazi se zgrada koja je korišćena kao škola. Crvena crkva je veoma zanimljiva jer je podignuta na božanskom, magičnom mestu, kažu meštani. U njoj se opipljivije osjeća Božje prisustvo, a Gospod uslišava molitve. Smatra se da je gradnja na temeljima drugog, starijeg hrama, a da je na istom mestu postojao i manastir.